U prostorijama glavnog ureda Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Novom Pazaru održan je stručni skup na temu Sistem vrijednosti Bošnjaka u školstvu na bosanskom jeziku, kojem su prisustvovali recenzenti i autori koji su učestvovali u kreiranju udžbenika za nastavu na bosanskom jeziku, kao i vaspitači i nastavnici koji učestvuju u pripremnoj nastavi na bosanskom jeziku, promovisanje i trobroj časopisa Bošnjačka riječ. Na promociji trobroja bošnjačke riječi u Uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Novom Pazaru o značaju i konceptu ovog časopisa za društveni život i kulturu sandžačkih bošnjaka govorili su profesor dr. Recep Škrijelj, glavni odgovorni urednik časopisa, zatim profesor dr. Said Kačapur, saradnik u časopisu, te profesori dr. Hasnija Muratagić-Tuna, dr. Senadin Lavić i magistar Sead Šemsović, također saradnici u časopisu Bošnjačka riječ. Izdvajamo izjave poznatih profesora sa Sarajevskog univerziteta, doktora Hasnije Muratagić-Tune i doktora Senadina Lavića. Danas smo imali čast da u Novom Pazaru razgovaramo o udžbenicima bosanskog jezika i uvođenju nastave od osnovnih škola pa naviše na bosanskom jeziku. I evo vidjeli smo da postoji jedna organizirana grupa ljudi koja je uradila vrlo kvalitetne pristupne udžbenike na kojima će još raditi, na kojima će recenzenti naći još dosta obavezujućih mjesta koje se moraju popraviti, ali evo započelo se i postoji jedna kvalitetna osnova da ti udžbenici se koriste u školskom obrazovanju mladih ljudi. Pored toga, razgovarali smo o jednom velikom i važnom dijelu unutar novopazarskog i uopćenito bošnjačkog života u Sandžaku, a to je o časopisu Bošnjačka riječ koju uređuje profesor Recep Škrijelj. Jako mi je drago da ovdje u Novom Pazaru postoji jedan takav časopis i da u njemu mladi ljudi, našto znanstveno istraživačke provenijencije i orijentacije, mogu objavljivati svoje radove i pokazivati nam ili objašnjavati ili deskribirati ono što se dešava u životu Bošnjaka Sandžaka. Evo, također smo vidjeli da taj časopis prevazilazi prostor Sandžaka i da u njemu učestvuju Bošnjaci iz Bosne, iz drugih dijelova ovoga regiona, i on u stvari predstavlja jedno stjecište raznih bošnjačkih stavova, mišljenja, iskaza o ovoj aktualnoj zbilji u kojoj živimo. Taj časopis je jasan znak da su Bošnjaci ovdje sazreli i da preko znanstveno-istraživačkih radova iskazuju svoju poziciju. Nadam se da će mladi ljudi, naročito mladi ljudi iz ovoga regiona, što više radova objaviti tome časopisu i biti prepoznatljiv dio bošnjačkog kulturnog bića današnjice. Ovo su lijepi trenuci koji pokazuju da Bošnjaci idu naprijed, da su se konačno okrenuli sebi, da sami pričaju o sebi, svojoj historiji, svom jeziku. Evo, promoviraju i časopise u kojima mogu sarađivati ne samo Bošnjaci iz Sandžaka, nego i oni koji žive negdje drugdje, i konačno da stvari uzmu u svoje ruke. To je odlično uložen napor i to su tekstovi raznovrsni kad je sam časopis u pitanju, a govorili smo i o udžbenicima, to je pionirski korak. Normalno, ima tu puno stvari koje treba dotjerati i nadamo se da će svaka nova serija udžbenika biti bolja i bolja. I mi smo tu da podržimo takvu akciju. Prije promocije bošnjačke riječi održan je stručni skup na temu Sistem vrijednosti Bošnjaka u školstvu na bosanskom jeziku, kojem su prisustvovali profesori, recenzenti i autori koji su učestvovali u kreiranju udžbenika za nastavu na bosanskom jeziku, kao i nastavnici i vaspitači koji učestvuju u pripremnoj nastavi na bosanskom jeziku.